A pored inflacije, Evropu je zahvatio i talas vrućine. Temperature u evropskim prestolnicama se penju i do 40 stepeni. Meteorolozi kažu da je ovo tek početak. Dijelovi Španije suočavaju se sa smrtonosnim toplinskim valom, a upozorenje su da će temperature biti i do 50 stepeni. Španija se bori sa šumskim požarima, dok u dijelovima Francuske zabranjena su okupljanja na otvorenom zbog rekordno visokih temperatura. Starija populacija ne izlazi napolje po preporukama ljekara. Ne mogu spavati, ma ne, to je mučno. Ustajem, idem tamo, idem u kupaonicu, dolazim nazad, popijem čašu vode, pa sjednem i gledam TV. Po cijelu noć ne spavam od vrućine. Ministarstvo zdravstva Francuske upozorava stanovništvo na opasnost. Otvoren je broj za besplatne pozive za sve one koji su pogođeni velikim vrućinama. Početak je toplinskog vala. Francusku nije pogodio jako dugo. Ovo što je na snazi ovih dana duže je od očekivanog. U dogovoru smo s meteorolozima za donošenje odluka i preporuka za stanovništvo. U Španiji šumski požari su spalili gotovo 9000 hektara šume. U nekim dijelovima zbog požara je evakuisano stanovništvo. Vruće vrijeme uskladuje s upozorenjima naučnika da će toplinski valovi biti intenzivniji i pogoditi ih ranije nego inače, zahvaljujući klimatskim promjenama. Svake godine je sve gore. Fizički sve teže podnosim vrućinu, ne samo u poslu, nego i kada se pokušavam odmoriti noću. Noći postaju tropske. Dakle, da, teško je, jako je teško, ali moramo živjeti. Nema drugog načina. Velika Britanija je također pogođena vrućinama. Lokalne fontane postale su kupališta. Naučnici kažu da periodi intenzivne vrućine postaju sve učestaliji i duži kao rezultat globalnog zagrijavanja.